Na regionalnim i državnim takmičenjima 25 učenika Poljoprivredno-medicinske škole u Brčkom osvojilo je medalje u ovoj školskoj godini. Na 10. festivalu rada srednjih strukovnih škola održanom u Zenici, voćari i veterinari bili su prvi. Uključivalo je prigled životinje, što je ujedno i naša struka. Određivanje da li postoji kakvih promjena, to jeste bolesti. To je, tema je bila respiratorni sistem, to jeste dišni sistem, na njega smo se uglavnom bazirali. Na istom takmičenju poljoprivredni i prehrambeni tehničari bili su treći, a utisak su ostavili i cvjećari i pekari, dok je jedan učenik dobio i ponudu za posao. Bio sam učesnik na takmičenju iz pekarstva u Zenici, osvojio sam 4. mjesto i dobio sam ponudu za rad i doškolovavanje u Sarajevu. U neizvjesnosti sam još, moram s roditeljima još popričati oko tog, pa ćemo vidjeti. Prvim mjestima na državnim i međunarodnim takmičenjima mogu da se pohvale i frizeri. Bio sam u Sarajevu na međunarodnom takmičenju, osvojio sam prvo mjesto za frizure i oblikovanje brade. Kako je bilo? Pa bilo je prelijepo, super. Stvarno. Za takmičenja smo se spremali oko mjesec dana otprilike i imamo poprilično dobre uslove za obavljanje praktične nastave. Učenici Poljoprivredno-medicinske škole jednako su uspješni u oblastima koje nisu tipične za strukovne škole. Već godinama učestvuju u završnici takmičenja iz nastave demokratije, a zavidne rezultate postižu i u poznavanju stranih jezika. Najbolji su čak i u fudbalu među srednjoškolcima u Brčko distriktu, iako u školi nemaju ni odgovarajuću fiskulturnu salu. Čuo sam skoro da, a i vlada je donosila neke odluke, da imaju slabu realizaciju kapitalnog budžeta ili u stvari da imaju preko 100 miliona nerealizovanih sredstava. Naša škola ima urađeni projekat, ima i sve moguće dozvole, pa evo ako gradonačelnik ne zna gdje će sa novcem, evo slobodno znači samo neki prebaci poljoprivredno medicinskoj školi, neka napravi dvoranu, da i naši učenici konačno budu, nećemo reći, boljoj situaciji, samo ravnopravni sa učenicima drugih škola. Poljoprivredno-medicinska škola jedna je od najslabije opremljenih u distriktu. Iako je proteklih godina oko 1,5 miliona maraka uloženo u izgradnju 1500 metara kvadratnih aneksa za učionice i kabinete, i dalje nedostaje mnogo toga, što uspjehe ovih učenika čini još većim.